nije se proslavio poznati hrvatski glumac René Bitorajac s tajmingom priče o svojem 16-godišnjem sinu kojega je nastavnik tjelesnog šupnuo nogom u guzicu kad nije htio izbaciti žvakaču iz gubeca za vrijeme sata tjelesnog. Svega je sina, zapravo sebe, Bitorajac ubacio u najpričaniju priču u Hrvatskoj danas, a to je priča o profesoru u zagrebačkoj strojarskoj školi koji se potukao s učenicima. Bitorajac je žrtvovao vlastitog sina za trenutak dodatne pozornosti. Vratit ću se na Bitorajca, ali odmah da kažem da je taj slučaj profesora u strukovnoj školi otkrio kako funkcionira sustav u Hrvatskoj. Sud je za profesora odredio istražni zatvor i to potpuno neracionalno, nepotrebno, bez logike i bez razmišljanja. A onda je pod pritiskom javnosti taj profesor pušten iz zatvora da se brani sa slobode. Među savjesnim hrvatskim sucima previše površnih i slabih koji narušavaju pravosudni hrvatski sustav i ruše povjerenje u njega. Tome doprinosi sudac ili sutkinja koja je lakonski, vjerojatno razmišljajući o tome koje još poklone treba kupiti za Božić ili o tome treba li još to kupiti za odlazak na skijanje, dakle lakonski, bez razmišljanja i glupo rebnula ili rebnuo presudu. Korektiv javnosti u ovom je slučaju bio učinkovit i stvari su vraćene u pravi kontekst. Vratit ću se na Bitorajca, ali prvo moram reći još o bahatoj reakciji ministra Fuchsa, lika koji godinama i godinama vegetira u Ministarstvu obrazovanja, a za obrazovni sustav u Hrvatskoj nije napravio ništa, ama baš ništa značajnoga. Ali je zato bahat na pitanje novinara zašto je rekao da je nesretni profesor bio pijan u školi i potukao se s novinarima, a o tome nema nikakvih dokaza, dapače, postoje izjave da nije popio par pivušina, kako Fuchs kaže, prije odlaska na nastavu, nego poslije radnog vremena. Bahati i nedodirljivi aparačik Fuchs ne samo da se nije ispričao za tu štetnu, glupu i nepromišljenu svoju izjavu, nego ju je još potvrdio. Gospodin Fuchs, čovjek koji je ministar obrazovanja, a sad ću ja citirati novine, niti dana nije proveo kao profesor u nastavi, niti ima tu struku. Autanizirao je ministarstvo koje nema nikakvu ideju kako razvijati hrvatsko školstvo. Ta individua o osjetljivoj temi daje ocjene i sudi na temelju nekih novinskih natpisa. I on je, Fuchs, slika plejade Plenkijevih podkapacitiranih ministara. Nema razvoja sustava školstva s takvim ljudima. Vratit ću se na Bitorajca, ali prije svega da kažem kako škola toga profesora koji se potukao s učenicima nije učinila dovoljno da sagleda životnu situaciju 61-godišnjeg profesora, da bude solidarna s njim i pomogne mu nakon što mu je nakon duge i teške bolesti prije kratkog vremena umrla supruga i da mu prije svega osigura normalne uvjete rada. To je bila dužnost te škole, jer nije moguće da baš nitko od profesorovih kolega nije znao da ga učenici učestalo maltretiraju. Sve je kulminiralo unaprijed smišljenim scenarijom i provokacijom učenika koja je izazvala tu veliku aferu hrvatskoga školstva s kojom se Fuchs ne može nositi. Priželjkujemo ministru Fuchsu da za blagdane on popije pivce i razmisli o tome što treba napraviti za razvoj hrvatskog obrazovnog sustava. No, ne gajem nadu, za aparačika Fuchsa to bi bilo previše. Njegova je politika po onoj srpskoj uzrečici ne talasaj ili po onoj našoj use, nase i podase. I sad da se vratim na Bitorajca.
On se upeo u to da se kazni profesor tjelesno koji je nogom u guzicu simbolično lupio Bitorajčevog sina. Mjesecima glumac piše žalbe i zahtjeve, daje intervjue o tom vrtnjaku. Umislio si je da je neki pravednik, da je mačo otac, a bilo bi mu pametnije, tako ja mislim, da je prvo očitao lekciju svojem nježnom 16-godišnjem sinčiću, a onda otišao u školu i vidio što se stvarno dogodilo s tim. No, Bitorajac ne funkcionira tako. Za njega znamo da je osuđivani nasilnik. Na parkiralištu Zagrebačkog Velesajma posvađao se s čuvarem parkirališta i po kratkom nasilničkom postupku, željeznom šipkom koji je izvukao iz svojega automobila, prebio je čuvara parkirališta i slomio mu ruku. Nakon toga je kukavički pobjegao s mjesta na kojem je počinio nasilje. Zato je i sudski kažnjen. Ali to nije sve. Potukao se Bitorajac i u jednom bircu u središtu Zagreba. Proguglajte i sve ćete naći. A kad je vidio da će nakon jedne porcije batina dobiti i drugu porciju batina, pozvao je policiju da ga obrani. Tu istu psihologiju sada koristi Bitorajac u situaciji s nesretnim profesorom koji se potukao s učenicima u strukovnoj školi i potpuno nesrazmjernu situaciju koristi da se obruši na profesora tjelesnog koji je dao vrtnjak njegovomu sinu. Slavohlepni glumac takvim postupkom ne čini nikakvu uslugu svojemu sinu, ali on to nikada neće shvatiti, kao što Fuchs neće shvatiti da je neprimjereno reagirao što je profesora nazvao pijancem i sada se neće ispričati. Bahati glumac s naknadnim osjećajem za pravdu, izgleda da je odgojno na njega djelovala ona kazna za sileđištvo koje je počinio na parkiralištu, naškodit će samo njegovomu dragome sinu kojega će zbog toga i takvoga oca zadirkivati i u drugoj školi u koju ga je otac preselio. Tako to ide s takvim ocem. Ali Fuchs će svojom bahatom ignorancijom napraviti daleko veću štetu. Našteti će i onako slabom povjerenju ljudi u institucije sustava lijepe naše domovine.